Bosna i Hercegovina je u prvih šest mjeseci ove godine ostvarila izvoz od preko 4 milijarde maraka. U odnosu na prošlu godinu, izvoz je u porastu 8%, dok je uvoz smanjen za 1,3%. Rastu izvoza doprinosi električne energije, ali i proizvodnja i plasman namještaja. Bosna i Hercegovina je u prvih šest mjeseci ove godine ostvarila izvoz od 4 milijarde i 203 milijuna maraka, što je za 8% više nego u istom periodu prošle godine. Uvoz je iznosio 7 milijarde i 239 milijuna maraka, što je za 1,3% manje nego u istom periodu lani. Pokrivenost uvoza izvozom bila je 58,1%, dok je vanjsko-trgovinski robni deficit iznosio 3 milijarde i 36 milijuna maraka. Rastu izvoza i dalje značajno doprinosi električna energija koju smo za pola godine izvezli u vrijednosti 291,7 milijuna maraka. Proizvodnja i plasman namještaja bilježi rast od 12,9%. Namještaja smo za šest mjeseci izvezli u vrijednosti od 431 milijun maraka, a uvezli za 65,7 milijuna maraka. Rast izvoza zabilježen je i kod mašina i transportnih uređaja u vrijednosti od 541,5 milijuna maraka, kao i kemijskih proizvoda u vrijednosti od 234,8 milijuna maraka. Izvozni rezultati bili bi bolji da nema pada u izvozu naftnih derivata, što je dijelom posljedica remonta u Brodskoj refineriji na početku godine. Izvoz čelika u posmatranom periodu bilježi blagi pad od 2,4%, dok je izvoz obojnih metala manji za 3%. Hrane i živih životinja izvezli smo za prvih pet mjeseci u vrijednosti 237,4 milijuna maraka, dok je uvoz dostigao iznos od milijardu maraka i porastao za 7,8%. Također, rast izvoza u prvih pet mjeseci ove godine bilježimo i kod pića i duhana. Pića smo izvezli za 20,5 milijuna, a uvezli za 149,3 milijuna maraka.